Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite žurnal Prve u kojem ćemo govoriti o sledećim temama. Andrija Mandić na liturgiji povodom 450 godina od obnavljanja manastira Morača. Kako analitičari i političari vide pitanje otvorenih lista? Rijeka Ljevaja neće u cijevi, poručuju mještani Mušovića Rijeke. Košarkaši budućnost volio dočekuju Crvenu zvezdu u derbiju ABA lige. U Crnoj Gori je jutra vedro, maksimalna temperatura do 22 stepena. Predsjednik Skupštine Crne Gore i lider Nove srpske demokratije Andrija Mandić je prisustvovao liturgiji povodom jubileja 450 godina od obnavljanja manastira Morača. Manastir Morača, kao jedna od naših najvećih svetinja, sazvao je i objedinio, kao što je to uvijek i činio kroz svoju dugu istoriju, vjernike sa svih strana, saopštio Mandić. Veliki je blagoslov što sam u Moračkoj svetinji zajedno sa brojnim vjernicima učestvovao u svetoj arhijerejskoj liturgiji i što smo sa našim crkvenim velikodostojnicima proslavili veliki jubilej 450 godina od obnavljanja manastira Morača, napisao je Mandić na društvenoj mreži X. Otvorene liste bi omogućile da građani glasaju za pojedinca, čime bi se blokirao put u skupštinske klupe onima iza kojih stoje partijske vođe. Postoji nekoliko modela. Bosna i Hercegovina primjenjuju ovaj sistem koji se pokazao da je dobar, smatra poslanik SNP-a Bogdan Božović, jer se pokazalo, kaže, da se onda pojedinci više zalažu i donose bolje rezultate. Pitanje otvorenih lista već duže je vrijeme u agendi izborne reforme naše države. Dok jedna strana smatra da otvorene liste ne bi donijele ništa novo jer partije postavljaju svoje odbornike na listu, drugi smatraju da se otvorenim listama može dati podrška i onima koji su na dnu liste, a čiji rad građani prepoznaju. Građanski aktivista Dževdet Pepić ukazuje da bi građanin na taj način nagradio nekog čiji rad je prepoznao, a koji nije pri vrhu liste. Dontov sistem proporcionalni, legalan i legitiman. Ili bolje rečeno, postavlja se pitanje koliko su nam legitimni izabrani predstavnici u parlamentu. Zbog čega? Jer mi, građani, njih ne biraju direktno, nego slobodno indirektno njih biraju partijske vođe. Koliko je bilo poklanika za ovih 30 godina za koje praktično ništa nismo čuli prije nego što su ušli voljom svojih partijskih šefova u Crnogorskom parlamentu, a boga mi i mnogi od njih nisu praktično ostavili nikakav trag. Pepić podsjeća da se naročito u maloj sredini ovaj sistem treba primijeniti jer se međusobno dobro poznajemo. I socijalističke narodne partije poručuju da su za otvorene liste, te da je to put do dublje demokratizacije društva. U našem okruženju znam za primjer Bosne i Hercegovine gdje postoji taj neki mešoviti model kada govorimo o izbornom zakonodavstvu i iz komunikacije sa kolegama vidim da su oni mnogo, da kažem, mnogo više motivisani kada su u pitanju izborne kampanje, da više truda ulažu, da se više zalažu, a da se opet cijeni na neki način više njihov individualni doprinos. Pepić smatra da ideološku matricu ima jedino koalicija za budućnost Crne Gore, a političko djelovanje onih koji je nemaju često rezultira neprincipijelnim savezima. Smatra da bi se otvorenim listama mogli kazniti oni koji se konstantno utapaju u predizborne koalicije. Po meni najsrećnije rešenje da se ide sa tim otvorenim izbornim listama, zbog čega? Jer onda se direktno obraćamo ličnosti, to je građaninu, a ne partijama ili političkim subjektima, za koje mnoge političke subjekte nikad nisu samostalno izašli na izbore. Udave su u neku predizbornu ili postizbornu koaliciju. Imamo političkih subjekata koji nikad samostalno nije učestvovao na izborima. I to malo dođe kao i nonses. Građani često ne izlaze na izbore upravo zbog skrivanja u koalicijama, što daje prostora za politički inženjering. Imali smo slučaj da su 5 poslanika SNP-a od 27 koalicije za bolju budućnost prešli i
u 43. vladu i formirana manjinska vlada. Ja često postavljam pitanje kako su mogli da znaju ti 133.261 birača koliko je njihova. Mnogo je takvih slučajeva, ali bi se smanjio taj nivo korupcije da postoje te otvorene izborne liste i da mi imamo u parlamentu ljude za koji su građani, zna se da su glasali. Otvorene liste su u ranijem periodu podržali skoro svi politički subjekti, ali ostaje pitanje na koji bi se način ta reforma mogla sprovesti, a da bude u duhu demokratije i na korist građana. Mještani Mušovića Rijeke blizu Kolašina, uz podršku ekoloških aktivista, održali su danas miran protest protiv izgradnje vodovodnog sistema na rijeci Ljevaji. Mještani su u aprilu podnijeli krivičnu prijavu u specijalnom državnom tužilaštvu protiv direktora Uprave za kapitalne projekte Esmina Bećevića, ali i drugih lica zbog sumnje da se radi o protivzakonitom projektu koji će, osim nesagledivih posljedica po prirodu, oštetiti, kažu, i državni budžet. Minutom ćutanja za sva ćutanja nadležnih na građanske apele otpočeo je mirni protest mještana Mušovića Rijeke kod Kolašina. Tvrde da iza projekta pod nazivom izgradnja vodovodnog sistema kojim se obezbjeđuju potrebne količine vode za piće, sanitarne potrebe, protivpožarnu zaštitu i osnježavanje ski staza planinskih centara Kolašin 1600 i Kolašin 1450, postoje koruptivne radnje. Netačno je da su mještani vlasnici imanja Mušovića Rijeke protiv osnježavanja i vodosnabdijevanja ski staza i objekata na Bjelasici. Netačno je i da želimo da ne želimo uskratiti pravo na vodu bilo kome. Laž je da na bilo koji način želimo da spriječimo napređenje turističke ponude ovog grada. Istina je da smo protiv zahvatanja vode rijeke Ljevaje u tu svrhu. Cijeli projekat je zamišljen, izabrani izvođači, potpisani ugovori i aneksi ugovora, da nije urađeno ozbiljno ispitivanje količine vode na planini u blizini skijaških staza i hotela koje bi se neuporedivo jeftinije i jednostavnije mogle iskoristiti za snabdijevanje vodom i osnježivanje na planinskim centrima, tvrde mještani. Na protestu je rečeno da predstavnici lokalne zajednice nisu odgovarali na dopise koje su im mještani slali. Pozivaju nadležne da još jednom razmotre ovu odluku. Pozivamo ih još jednom da pokažu da zaslužuju pozicije na kojima su, da čuju šta kažu oni koji žive pored Ljevaje i šta kaže struka. A struka je u analizi Ministarstva turizma iz 2016. godine rekla da je vodni potencijal za osnježavanje na Paljevinskoj rijeci, koja prolazi kroz sami ski centar, mnogo veći od ovo koji ima rijeka Ljevaja. Mještani kažu da su im predstavnici različitih interesnih i političkih grupa prijetili, pokušavajući da ih zaustave i uplaše, ali su poručili da u tome nisu uspjeli. Prijeću nam policijom, tužilaštvom, napisanom drakonske prekršajne novčane kazne. Pozivani smo da dajemo izjave u policiji. Sve se to dešavalo ljudima koji cijeli svoj život proveli živeći isključivo od svoga rada u skladu sa zakonima ove države. Zbog čega nas kažnjavaju? Zbog toga što smo odlučni u namjeri da stanemo u zaštiti ove ljepote i ovoga sela i ove rijeke. Ljevaja ne pripada samo nama, pripada svakom građaninu Crne Gore. Mještani su u aprilu podnijeli krivičnu prijavu specijalnom državnom tužilaštvu protiv direktora Uprave za kapitalne projekte Esmina Bećevića, ali i drugih lica zbog sumnje da se radi o protivzakonitom projektu koji će, osim nesagledivih posljedica po prirodu, oštetiti i državni budžet. U ovoj borbi imaju nedvosmislenu podršku ekoloških aktivista i očekuju da država neće dopustiti da se Ljevaja stavi u cijevi. Potpredsjednik Vlade za ekonomsku politiku i ministar ekonomskog razvoja Nika Đeljošaj, koji predvodi delegaciju Crne Gore, u zvaničnoj posjeti Vašingtonu sutra će u ime Vlade i države Crne Gore potpisati memorandum o razumijevanju između Vlade Crne Gore i Vlade Sjedinjenih Američkih Država o ekonomskoj saradnji. U delegaciji koju predvodi Đeljošaj su i ministar energetike Saša Mujović, ministar pomorstva Filip Radulović, ministar javne uprave Maraš Dukaj, kao i ministar rudarstva, nafte i gasa Admir Šahmanović. U nastavku našeg žurnala aktualnosti iz Crne Gore.
Lider Demokratske narodne partije, poslanik u Skupštini Crne Gore, Milan Knežević je prisustvovao izložbi u predsjedništvu Srbije povodom 80. godišnjice od oslobođenja Beograda. Imao sam veliku čast da prisustvujem izložbi u predsjedništvu Srbije posvećenu 80. godišnjici od oslobođenja Beograda i Srbije. Slava oslobodiocima i komandantima, napisao je Knežević u objavi na X-u. Haotičnim dešavanjima u Agenciji za civilno vazduhoplovstvo, koja se upočela prije više od godinu dana, ne nazire se kraj, ističe Nebojša Jušković, svojevremeno kandidat za člana savjeta te agencije. On je kazao da su u agenciji, iako je izabran novi direktor, najavljuje sistematizacija po kojoj bi određeni službenici imali, kako je rekao, ministarske plate, dok bi nova radna mjesta zadužili mahom kadrovi bivšeg režima. Jušković napominje i da je uz sve ovo otkrivena i malverzacija sa izborom Velibora Mrdaka za člana savjeta agencije, koji je izabran mimo zakona, što je potvrdila i ministarka saobraćaja Maja Vukićević, zatraživši njegovu smjenu. Jušković je podsjetio da je ukazivao na većinu ovih nepravilnosti, te da je podnio i nekoliko krivičnih prijava zbog istine koju je iznosio i tvrdi da je ostao bez mjesta direktora Agencije za civilno vazduhoplovstvo. Državni sekretar Ministarstva odbrane Marko Marković oglasio se povodom odluke Komisije za žalbe koja je poništila rješenje ministra odbrane Dragana Krapovića kojim je prekinuo aktivnu službu u vojsci načelniku generalštaba Zoranu Lazareviću. Kaže da nisu iznenađeni efikasnim postupanjem Komisije za žalbe u predmetu brigadnog generala Zorana Lazarevića i njihovim meritornim odlukama po pitanju istog. DPS vojnici su opet pokazali da su vrlo ažurni i na dužnosti kada su u pitanju partijski interesi, pa i po cijenu zakona, istakao je Marković. Slobodan u Kašćelanu, koji se pominje kao jedan od vođa Kavačkog klana, jutros je ukinut pritvor, saopštila je portalu Radio Televizije Crne Gore Marija Raković, savjetnica za odnose s javnošću Višeg suda u Podgorici. Pritvor je ukinut nakon što je protekao rok za donošenje prvostepene presude. Međutim, kako pišu vijesti, on je na zatvorskoj kapi uhapšen zbog drugog krivičnog djela kojemu se stavlja na teret. Upravo policija je saopštila da je u Tivtu uhapšen crnogorski državljanin po potjernici Srbije. Riječ je o pljevljaku DP koji se tereti za pokušaj ubistva u Novom Sadu. DP je od strane Višeg suda u Podgorici određen ekstradicioni pritvor. Povodom tragične smrti mladog bračnog para iz Rožaja usled saobraćajne nesreće, koja se dogodila 18. oktobra na Mateševu kod Kolašina, odlukom predsjednika opštine Rožaje Rahmana Husovića 20. oktobar proglašen je za danom žalosti na teritoriji ove opštine. Podgorica je sjajan primjer grada sa dobrom organizacijom gradskog jezgra i dostupnosti institucija. Takozvani 15-minutni gradovi dio su koncepta urbanog planiranja, u kojem su osnovne institucije za stanovnike dostupne za najviše 15 minuta hoda ili pak vožnje biciklom. No, problem nastaje kada se građani sretnu sa neadekvatnom efikasnošću institucija. Jezgro glavnog grada koncipirano je da institucije budu u blizini, ali je njihova efikasnost pod znakom pitanja. Prema riječima naše sagovornice Ines Mrdović, zasluge dobre urbanističke strukture treba prepisati periodu socijalizma, a pravi problem nastaje kada građani pokušaju u kratkom roku završiti obaveze u ovim institucijama. Sam grad, odnosno ključne institucije, su bukvalno ovdje smještene u nekom, da kažem, užem jezgru. Tako da je iz tog razloga moguće sve te ključne institucije ovdje obići u jako kratkom roku. Sa druge strane, kada je u pitanju dostupnost onoga što je potrebno građaninu u tim institucijama, to je sasvim drugo pitanje. Javna administracija je godinama unazad komentarisama kao nedostupnost na građanima, a Mrdović komentariše da se do najbanalnijih stvari dolazi uz dosta muke. A pored papirologije, sugrađani moraju biti naoružani strpljenjem i spremnošću na grublji pristup. Prosto se oni koji su zaposleni u javnom sektoru u dobrom broju slučajeva ponašaju tako da i može biti i mi smo negdje građani obično na tom nekom začelju, odnosno u zapičku, i mi možemo da čekamo dok oni, jel te, procjene da možemo doći na red do njih. Na veliku žalost, Crna Gora je prepoznatljiva po tome da se veliki broj stvari ne odnosi jednako na sve građane. Pa ja mislim da postoje i oni, to jest dio građanstva koji lako završava te stvari. To su, jel te, oni privilegovani,
Ovo je zemlja koja je u tom smislu jako prepoznata. Dakle, privilegovani su ti kojima može biti da završe u ekspresnom roku mnogo toga, za razliku od nas običnih građanina, koji jednostavno moramo da čekamo, evo, redovi ispred određenih institucija kojih ne bi trebalo da bude. Komentarisali smo da li problem leži u nedovoljnom broju radnika u javnim institucijama. Jer, Bože moj, svi mi znamo da u javnoj upravi ima jako mnogo zaposlenih i o prekomjernim zaposlenjima u javnoj administraciji se godinama govori, ali sa druge strane, kada treba brzo građanin, prosječni građanin, da završi svoju obavezu, onda se suočava sa mnogim problemima. Kako komentariše Mrdović, veliki problem stvara i mentalitet našeg podneblja gdje se sve obaveze odlažu za krajnji rok, a strpljenje nije jača strana. U nastavku žurnala gledajte. Mihajlo Asanović poručuje da neće dozvoliti gradnju kolektora bez saglasnosti građana Zete. Vasilij Adžić debitovao za Juventus. Pitanje izgradnje kolektora u naselju Botun, koje pripada novoformiranoj opštini Zeta, već godinama izaziva kontroverze i otpor među lokalnim stanovništvom. Mještani su više puta protestovali protiv ovog projekta, zabrinuti za moguće negativne ekološke posljedice, uključujući zagađenje i ugrožavanje zdravlja. U toku gostovanja u emisiji Slobodna zona na Prvoj televiziji kod Dražena Živkovića, predsjednik opštine Zeta Mihajlo Asanović je istakao da je protiv izgradnje kolektora u Botunu, ali je i naglasio mogućnost alternativnih rešenja. Mihajlo Asanović, predsjednik opštine Zeta, je kazao da po odluci kada je osnovana opština Zeta, Botun se u njoj nalazi i da će tako i ostati. Mi smo jasno govorili da smo protiv izgradnje kolektora, sad smo druga opština i neprihvatljivo i zaista je za mene frapantno. Evo, sami ćete reći da jedan čovjek, evo rekli su 50 metara, da je od njegove kuće, on nije povezan na tu kolektorsku mrežu, a treba da bude povezano 100.000 drugih domaćinstava na tu mrežu, on treba da ima septičku jamu. E pa, to je za nas neprihvatljivo. Staćemo iza građana Botuna. Nije tačna informacija da mora da se radi u slivu Morače. Kolektor može da se radi bilo gdje, treba da se gradi, ja ne kažem, i za Podgoricu, i neka će doći vrijeme da se radi u Zetu, ali treba da se ne narušava nijedan život, da se nijedna osoba ne iseljava, već da se to gradi negdje gdje neće narušiti život nijednog građanina Crne Gore. Asanović je također kazao da dvije godine trpe i da nemaju razgraničenje, jer navodno imaju prijavu gradnje i govore da ako se Botun prebaci na opštinu Zeta, neće sigurno biti gradnje. Po toj odluci vlade iz 2022. godine, ona naselja i katastarske parcele koje pripadaju Zeti, na njima ne želimo na bilo kojoj, da li je to Cijevna ili Botun, ne želimo ni na jednoj od njih da gradimo kolektor. Kad budemo radili kolektor za Zetu, radit ćemo ga na našoj teritoriji. Gospode iz Podgorice mogu da... Meni je žao što večeras neko od njih nije ovdje u ovoj emisiji da ukrstimo argumente. Također nisu htjeli ni oko razgraničenja da dođu u bilo kojoj emisiji, već daju neke izjave. Meni je zaista žao. Imamo ovaj prostor gdje se trenutno nalazi kolektor. Kažu da je to za 40 do 50.000 ljudi. Tamo je bilo prostora da se napravi, ali tamo su napravljene zgrade koje se prodaju po više hiljada eura po kvadratu, a nama žele da daju kolektor koji ne želi niko. E pa, zaista ne želimo da pristanemo i staćemo iza građana kako Botuna, tako i drugih mjesta. Tu su također bili ugrožene i Srpska, i Ljajkovići, i Mitrovići, i dio Mahele. To je 5-6 hiljada stanovnika koje ne želimo da ugrozimo i smatram da ni država neće htjeti njih da ugrozi i da nam nametne još tu jednu crnu ekološku tačku. Mještani Botuna poručuju da je njihova obaveza da zaštite životnu sredinu, svoju imovinu i porodicu. Dodaju da se bez njihove saglasnosti ne može graditi, a ako neko krene, poručuju, imaće protivnika u građanima Zete i Botuna. I računa na građane Zete da će nam pomoći da istrajemo u našoj namjeri da spriječimo gradnju tih postrojenja na toj lokaciji. Nije to... Tu nema politike, nema nikakvog hira, nego je čisto opstanak življenja na tom području. Imamo svoju slobodu. Imamo imanje, imamo kuće. Imaju ljudi
su sve časno i pošteno zaradili, odvajali su od usta da bi stvorili sebi krov nad glavom. I sad treba neko sa strane da ne da nas samo zatruje, nego da nas i ponizi. Poniženje je to, vjerujte, kad neko kaže s oproštenjem, ne bih da mi niko uzme nešto za zlo, taj otpad treba tamo. Pa nismo mi ljudi gdje treba otpad da ide. Znači, i mogu vam reći zaista stav Botunjana još jednom. Ovo je samo pokušaj izgradnje. Tu se napraviti neće. Mi se borimo da branimo i da odbranimo. Podsjetimo, mještani Botuna su više puta protestovali zbog najavljene gradnje kolektora u njihovom naselju, ocjenjujući da bi to postrojenje moglo dodatno da ugrozi životnu sredinu. I iz Koalicije za budućnost Zete više puta su najavljivali da će pružiti maksimalnu podršku mještanima Botuna i da se na teritoriji Zetske opštine kolektor neće graditi. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je razgovarao telefonom sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, saopštila je preslužba Kremlja. Dvojica lidera razmijenile su čestitke povodom 80. godišnjice oslobođenja Beograda od nacističkih osvajača. Na današnji dan 44. godine završena je Beogradska ofanziva Sovjetske armije u kojoj su učestvovale jedinice Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije. Ovo je bio jedan od ključnih događaja završne faze Drugog svjetskog rata na Balkanu. Navodi se u saopštenju Kremlja. Predsjednik Srbije zahvalio Putinu na principijelnom stavu koji Rusija zauzima po pitanju teritorijalnog integriteta Srbije. Razgovarano je i o situaciji oko Ukrajine. Putin je ocijenio napredak specijalne vojne operacije. Lideri su se složili da nastave da održavaju lične kontakte. Zaključuje se u saopštenju Kremlja. U nastavku vijesti sa međunarodne scene. Predsjednik Kine Xi Jinping je poručio sjevernokorejskom lideru Kim Jong-unu da je Kina spremna da zajedno sa Sjevernom Korejom doprinese zaštiti mira u regionu i svijetu. Spreman sam da dam veći doprinos razvoju tradicionalnih odnosa, prijateljstva i saradnje između Kine i Sjeverne Koreje, kao i zaštiti regionalnog i globalnog mira i stabilnosti, naveo je kineski predsjednik. On je izrazio nadu da će narod Sjeverne Koreje nastaviti da napreduje u unapređenju socijalističke izgradnje pod vođstvom Radničke partije Koreje koju predvodi Kim. Jedan student je prekinuo u znak protesta govor potpredsjednice Sjedinjenih Američkih Država i demokratske predsjedničke kandidatkinje Kamale Harris na Univerzitetu u Milwaukeeu, optužujući Izrael da je počinio genocid u toku operacije protiv palestinske militantne grupe Hamas u pojasu Gaze. Student koji je nosio kefiju je prekinuo govor optužujući da podržava Izrael koji je, kako je naveo, počinio genocid u pojasu Gaze, prenosi Times of Israel. Sjeverna Koreja optužila generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Antonija Gutereša da primjenjuje dvostruke standarde jer je pozvao Pjongjang na uzdržanost nakon što je uništio puteve koji povezuju dvije Koreje, a nije reagovao kada je Južna Koreja poslala dronove iznad teritorije Sjeverne Koreje. Javili su sjevernokorejski mediji. Zamjenik ministra spoljnih poslova Sjeverne Koreje Kim Song-jang reagovao je povodom Guterešovog poziva na ublažavanje tenzija. Izražavam duboko nezadovoljstvo i kategorički odbacujem Guterešove primjedbe o miješanju unutrašnje poslove Sjeverne Koreje, naveo Kim. Prabowo Subianto je zvanično preuzeo dužnost predsjednika Indonezije nakon što je položio zakletvu pred parlamentom, a u govoru pred poslanicima je obećao da će se boriti protiv korupcije i za nezavisno zemlje u oblasti energetike i snabdijevanja hranom. Košarkaši SC Derbije večeras sa Krkom igraju meč petog kola ABA lige. Tim Petra Mijovića će na nezgodnom gostovanju u Novom mestu pokušati da upiše treći trijumf u sezoni. U prethodnoj rundi poraženi su od Partizana u Morači. Utakmica počinje u 21 sat. A veliki derbi igra se u ponedjeljak u Podgorici. Budućnost Voli dočekuje Crvenu zvezdu. Plavo-bijeli čekaju utakmicu u sjajnom raspoloženju. Budućnosti Voli očekuju duel sa Crvenom zvezdom iz četiri uzastopne pobjede u zvaničnim takmičenjima. Podgoričani će pokušati da zadrže uz Partizanu realne poraženosti i nakon pete runde i da nanesu Zvezdi već treći poraz. Ja mislim da Zvezda će doći spremna, jer su imali težak raspored sad, ali svakako oni moraju da su u vrhu ABA lige, tako da igraće na pobjedu, ali to važi i za nas. Crvena zvezda dolazi u Moraču iz duplo kola Evrolige.
Prvo su deklasirali Fenerbahče u Istanbulu 76-57, a potom izgubili u dramatičnom duelu protiv Barcelone 98-94 poslije produžetka u areni, gdje je ustanovljeno da su i u samoj završnici oštećeni. Tim je nikad kvalitetniji, sa Nikolom Kalinićem, Milošem Teodosićem, Ajzeom Kenanom i mnogim drugima. Mi moramo da nađemo način kako da neke njihove dobre stvari eliminisamo i da probamo da iskoristimo naše dobre stvari. Budućnost će pokušati da ponovi sjajno izdanje iz prošle sezone, kada su u Morači slavili 84-62. Za to će im biti potrebna i velika podrška sa tribina. Očekujem da bude glasno, da bude sjajno navijanje i pobjedu. Moramo da igramo jako u oba pravca. Odbrana će biti ključ trijumfa i da ih natjeramo da trče najviše što možemo. Utakmica je u 19 sati. Ženska rukometna reprezentacija u ponedjeljak se okuplja u sklopu EHF sedmice, koja predstavlja nastavak priprema za predstojeće evropsko prvenstvo. Ekipa Suzane Lazović prvo će trenirati u Podgorici, a potom je planiran put i utakmice sa Hrvatskom. Na spisku je 19 igračica, a nema debitantkinja. Evropski šampionat održava se od 28. novembra do 15. decembra u Austriji, Mađarskoj i Švajcarskoj, a Crna Gora je u grupi sa Srbijom, Rumunijom i Češkom. Vasilij Adžić debitovao je za Juventus. Crnogorski 18-godišnji wunderkind dobio je priliku u duelu protiv Lacije, za koji nastupa Adam Marušić. Adžić je ušao u igru u 72. minutu umjesto Keprena Tirama. Imao je dobru priliku, snažno je šutirao sa 20 metara, ali je njegov udarac odbranio Ivan Provedel. Juventus je pobjedio 1-0 autogolom Marije Hila u 85. minutu. Filip Kunčer od naredne sezone će voziti za francuski Milan Competition u Renault Clio Cup šampionatu. Našeg mladog automobilistu očekuje sjajna konkurencija sa između 50 i 60 takmičara na svakoj trci. Sezone se sastoji od 18 trka širom Evrope od aprila do oktobra naredne godine. Imaće priliku za razvoj velikog talenta i da niže nove uspjehe. Filip je nastavio i blistavu porodičnu sportsku tradiciju jer je njegov pokojni otac Franjo Kunčar jedan od najboljih automobilista u istoriji Crne Gore. Fudbaleri budućnosti nastavili su se sjajnim partijama u Meridian Bet Ligi. Plavobijeli su savladali Arsenal i Stivta 2-1 i upisali novi trijumf u 12. kolu šampionata. Petar Grbić postigao je vodeći gol za Podgoričane u 23. minutu, nakon što je efektno iskoristio centaršute Dragana Gribića. Tivćani se nisu predavali i izjednačili su preko Bismarka Pije u 60. Ipak posljednju riječ imala je budućnost. Ivan Bojović u 80. pogodio za konačnih 2-1. Budućnost je prva na tabeli sa 29 bodova, 6 više od Petrovca. Lionel Messi nastavlja se sjajnim partijama u MLS ligi. Argentinac je postigao hat-trick za 11 minuta. Njegov Inter pobjedio New England 6-2 u posljednjem meču pred play-off. Argentinac je tresao mreže od 78. do 89. minuta. Zaokružio je sjajan regularni dio sezone, pošto je na 20 golova i 10 asistencija na 19 odigranih utakmica. Na sjeveru i sjeverozapadu Evrope oblačno uz kišu i pljuskove. Najhladnije biće na sjeveru Skandinavije, temperature oko 5 stepeni, a najtoplije na jugu Evrope sa temperaturom do 25 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu sunčano, maksimalna temperatura do 23 stepena, a u oblasti Jadrana do 26 stepeni. U Crnoj Gori vedro i hladno, na sjeveru uz maglu, ponegdje i slab mraz. Vjetar slab promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura oko 4 stepena, maksimalna dnevna do 22 stepena. U Podgorici sunčano i toplo. Vjetar slab promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura u glavnom gradu oko 13, maksimalna dnevna do 20 stepeni. To bi bilo sve za večeras. A u našem jutarnjem programu bit će riječi o dešavanjima u svijetu i promjenama koje se dešavaju na međunarodnom planu. Gosti u studiju bit će predsjednik Društva prijateljstava Kine i Crne Gore Samir Hadžić, osnivač Instituta za ekonomski konsulting Stevan Gajević
i politikolog Božidar Denda. Hvala vam na pažnji. Ugodna noć.